Današnji dnevnik radio televizije Bosne i Hercegovine trajati duže, jer tako hoće historija Bošnjaka koji herojski izdržavaju sve. Danas se klanjala velika dženaza velikom heroju, komandantu Goranu Čišiću. Danas poslije ovoga priloga svi Bošnjaci proučite dovu velikom komandantu Goranu Čišiću. Danas plaču mahale gornjeg Vakufa, Bugona, donjeg Vakufa, Prozora, plaču Bošnjaci koji su ikad čuli za legendarnog komandanta Gorana Čišića. Slile su se kolone Bošnjaka da odaju posljednju počast velikom komandantu koji je čuvao vrata Srednje Bosne. Danas je dan koji će Bošnjaci upisati u zvijezdanu historiju svog naroda. Goran Čišić, rođen 30.11.1956. od majke Nure i oca Šefki, tvorac Patriotske lige Gornjeg Vakufa i nosioc Patriotske organizacije Mahala, koja je imala zadatka odbrane Srednje Bosne. Od 1992. do 20.12.1994. nanizao je stotine vojnih pobjeda, a na mjestima gdje je on komandovao niti 1 centimetar nije izgubio. Za sjećanje budućim pokoljenjima vrijedi spomenuti nekoliko pobjeda koje više niko neće moći gurnuti u zaborav. Juna 1992. Gornji Vakuf nije okupiran od strane plaćenika Hrvatske vojske koje je vodio zapovjednik Zulu. Komanda Gorana Čišića je bila jača i buljutija. Augusta 1992. pod komandom velikog heroja na deblokadi Sarajeva prosto su povaljali četničke položaje Kijev, Staru Goru, Orepak, došlo se sve do Krupca. Sarajevo augusta 1992. nije deblokirano, a po riječima ovog heroja moglo je. Žestoki udari januara 1993. koje je izvela Hrvatska vojska i Hrvatsko vijeće odbrane na Gornji Vakup sa svim raspoloživim oružjem koje ima susjedna Hrvatska i paradržava Herceg Bosna, zaustavljeni su i Gornji Vakup nije pao. To je ravno nevjerovatnom ljudskom podvigu. Proteklo je dosta krvi, bola i razaranja, ali grad nije pao jer tako je komandovao veliki komandant Goran Čišić, član jake patriotske organizacije Mahala. Tokom 1993. sve do 2. augusta grad Gornji Vakuf je bio u potpunoj blokadi, a tada 2. augusta na čelo branioca Gornjeg Vakup stupa Goran i izdaje naredbu. Vakuf moramo deblokirati i doista tako i biva. Gornji Vakuf je konačno deblokiran. Sve do februara 1994. bio žestoki borbe sa hrvatskom regularnom vojskom, normalno ni centa ne ustupa agresoru sa zapada. Njegovi borci, iskrvavljeni, ali osokoljeni pravednom borbom, pjevaju pjesme svojoj Bosni. Kaži Bosno, treba li ti krvi, Goranovi da će ti prvi. Federalni dogovori Bošnjaka i Hrvata jesu rezultirali zbog pravičnosti borbe, osobito onaj koji je vodio veliki komandant Goran Čišić. Od februara 1994. do 20.12. isključivo radi na oslobađanju Kupresa i Donjeg Vakufa. Najteže zadatke odrađiva komandant Goran sa diverzantskim jedinicama. O vojnim uspjesima ovog velikog sina Bosne postojeće vrijeme i ljudi koje niko više neće zaboraviti. Velikom komandantu Goranu Čišiću su zadnje riječi bile: čuvajte mi moju Bosnu i moj Vakuf. Goranovo srce je prestalo raditi 20.12. u 13.20. Stalo je od četničkog gelera. Stalo na oslobađanju Donjeg Vakufa. Danas su plakale, mahale i sokaci i bile su ponosne što su imale takvog sina čiji amanet nikad nećemo zaboraviti, a to je čuvajte mi Vakuf i moju Bosnu. Neka ti je veliki rahmet, veliki komandante, vječno ti želi tvoji Bošnjaci.